Taksisti Šidske opštine organizovali su udruženje Šidski taksi kako bi poboljšali kvalitet svojih usluga, kaže predsjednik Rajko Anđelić. Članovi udruženja su većina taksista, šidskih taksista koji su na teritoriji opštine Šida i okolnih sela. Svi su skoro, izuzev malog broja koji su članovi da udruženja. Cilj udruženja je da poboljšamo rad taksi službe u Šidu, obzirom da smo imali pritužbe i prigovore da nema dežurnog taksija u toku noći, da mogu ljudi do doma zdravlja na autobus, do železnicu i tako dalje. Naš sagovornik ističe da je rešeno pitanje noćne vožnje uz pomoć opštine Šid i predsjednika Zorana Semenovića. Sad je to ovim potezom, osnivanjem udruženja Taksi Šid rešeno do krajnosti. Imamo dežurni telefon i dežurstvo od 11 uveče do 7 ujutru svaku noć. Dežuraju dva taksija koji će pružati usluge našim građanima u Šidu. Dobili smo prostoriju, adresa je Cara Lazara BB, popularno nazvana Brvnara preko puta pošte, tu se mogu obratiti u to doba posle 7, a imamo i telefon koji glasi 067 705 405. On je i na društvenim mrežama, ovi mladi će to pronaći na društvenim mrežama i mogu da nas kontaktiraju. Dežurni su obavezni da im pruže uslugu. Vozila šidskog taksija dežuraju na obeleženim mestima u centru grada, kod Doma zdravlja i železničke stanice Šid.